Holandija ne preporučuje svojim građanima da putuju u Crnu Goru, stoji na vladinom sajtu ove države Beneluksa, što je jedina preporuka te vrste za neku evropsku zemlju, prenose podgoričke vijesti. U preporuci se navodi da lokalna uprava preduzima mere za sprečavanje širenja koronavirusa, koje mogu da nametnu ograničenja kretanja kao i funkcionisanja svakodnevnog života. Ova karta se ažurira zavisno od razvoja događaja. Za najnovija dešavanja u državi sledite uputstva lokalne uprave i pratite njihove vesti, stoji na sajtu holandske vlade u Crnoj Gori. Da su laži kratke noge, podsjetio je pre nekoliko dana dr. Branimir Nestorović, koji je objasnio tragikomične izjave podgoričkih vlastodržaca o korona free državi. Nestorović je rekao da ne razume kriterijum Crne Gore koji Srbija navodno ne ispunjava, pošto bismo po tom kriterijumu morali da imamo u jednom trenutku 2 ili 3 hiljade obolelih, što mi nikada nismo imali jer smo ukupno do sada imali oko 11.500 obolelih. U kojoj laboratoriji su Crnogorci radili PCR test kada oni nemaju laboratoriju za testiranje, zapitao se Nestorović i dodao da su oni radili samo brze takozvane orijentacione testove.